U saradnji sa resornim ministarstvom lokalna samouprava Tutina za javno komunalno preduzeće Gradac obezbedila je 3 nova vozila za potrebe ovog preduzeća. U pitanju su 3 vozila, kamion kiper trosovinac, kamion dvosovinac za dizanje kada od 6 tona za smeće i četke za čišćenje ulica. Ova vozila finansira resorno ministarstvo sa 8 miliona i 8 miliona opština. Imajući u vidu da smo u prethodne 2 godine nabavili 3 druga vozila, VOMU mašinu koja je nova, također nov smećar od 16 kubika i cisternu od 10 kubika za pranje ulica i vodosnabdevanje građana, tako da komunalno preduzeće sa dobijanjem ove 3 mašine i pošto znate da je u najavi i mašina kombinirka koju smo dobili od Japanske ambasade, komunalno preduzeće zaključno sa 1. martom 2023. na svom lageru ima 7 novih vozila, što će za nas mnogo značiti i što će pospešiti rad našeg preduzeća i što će naravno i građani osetiti, imat će bolju uslugu i bolje izvođenje radova.